Potpisan je sporazum o dinamici usklađivanja koeficijenata zaposlenih sa visokom stručnom spremom u oblasti obrazovanja i kulture. Iz Sindikata obrazovanja, nauke i kulture poručuju da će za oko 13.600 radnika biti ispravljena nepravda i da su zahvalni vladi i resornim ministrima što su uspjeli da obezbede sredstva za realizaciju ovog sporazuma. Sporazum o izjednačavanju platnih koeficijenata upravi za prosvetne radnike i radnike u kulturi stupa na snagu 1. januara 2024. godine. Najniža plata diplomiranog pravnika ili ekonomiste u javnoj upravi je oko 1700 maraka, dok je za prosvetnog radnika sa visokom stručnom spremom oko 1400. Ta nepravda je ispravljena današnjim potpisivanjem sporazuma koji stupa na snagu od sljedeće godine. Podsjećamo da je još 2008. godine, tokom velike svjetske ekonomske krize, došlo do razlike u platnim koeficijentima za visoko obrazovane ljude u javnoj upravi. Ovo je finale razgovora i pregovora u prethodnih nekoliko mjeseci. Vlada Republike Srpske je našla mogućnosti da potpiše u ovom trenutku, u ovom teškom trenutku, ovaj sporazum i primjena njegova će biti od 1. januara 2024. i trebalo bi da taj posao i taj proces završimo za 2 godine. Kroz ovaj sporazum oko 13.200 zaposlenih u prosjeku će dobiti oko 100 maraka, dok će određen broj dobiti oko 78 ili nešto manje u zavisnosti od trenutnog platnog koeficijenta. U tom sporazumu definisano izjednačavanje 7 platnih koeficijenata u nekom rasponu od 20,8 do 23,7 i usklađivaće se sa najnižim platnim koeficijentom visoke stručne spreme u upravi koji iznosi 24,86. Sporazum će se primjenjivati za sve zaposlene u osnovnom, srednjem i visokom obrazovanju sa visokom stručnom spremom. Najmanji broj ljudi sa neizjednačenim koeficijentom je u visokom obrazovanju, oko 420 zaposlenih. U visokom obrazovanju to je malo drugačije, ovdje se radi o manjem broju radnika kojima će se izjednačavati ovaj platni koeficijent, ali ono što je važno reći da u visokom obrazovanju te kategorije će isto biti tretirane kao i u ostalom sistemu. Ostaje otvoreno pitanje za ljude sa srednjom stručnom spremom, za nastavnike, sekretare, računovođe i zaposlene sa visokom spremom. I sindikata poručuju da će uskoro početi pregovore oko povećanja plata gdje će biti obuhvaćene i ove kategorije.